U Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine trenutno su deficitarne A i nulta krvna grupa, kao i sve krvne grupe sa negativnim RH faktorom. Ovim putem pozivamo sve dobrovoljne davaoce, naročito ovih krvnih grupa, da se odazovu našim akcijama i dođu da daju krv. To mogu učiniti svakim radnim danom u Zavodu od 7 do 19 časova i svake prve subote u mesecu od 8 do 12 sati. Mobilne ekipe Zavoda također prikupljaju krv na terenu širom Vojvodine, a o tačnom vremenu i lokaciji prikupljanja dobrovoljnih i davaoci se mogu obavestiti na sajtu Zavoda. Danas je po prvi put u Zavodu krv davalo udruženje Lađara, također nova akcija nam je u petak preko sutra u Petrovaradinu u kompaniji Merera Properties, tako da stalno uvodimo nove akcije, nove kompanije da nam se pridruže porodici davalac krvi. Svi dobrovoljni davaoci krvi imaju isti cilj, da pomognu onima kojima je život ugrožen. Da mi koji možemo nekome da dajemo krv, mislim da bi trebali sve na čudurima, postoji ljudi kojima je to potrebno. Druga kome je bila potrebna krv i onda sam nakon toga zbog njega dao jednom i tako je krenulo sve, evo sad drugi put isto zbog istog razloga. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine nalazi se u Novom Sadu u Hajduk Veljkovoj ulici 9A.